Danas organizujemo ispraćaj pešadijske čete i sastava 31. pešadijskog bataljona 3. brigade kopnene vojske, koji će od sutra do 4. juna učestvovati na multinacionalnoj vežbi Zajednička odlučnost. Vežbu organizuje Evropska komanda oružanih snaga Sjedinjenih Američkih Država u multinacionalnom centru za obuku Hohefels u Saveznoj Republici Nemačkoj. Na vežbi će učestvovati oko 4400 pripadnika stranih oružanih snaga iz 11 zemalja, članica NATO-a i NATO programa Partnerstvo za mir. Pripadnici pešadijske čete će biti u multinacionalnom bataljonu zajedno sa pripadnicima oružanih snaga Češke i Hrvatske. U prethodnih 5 godina učestvovali smo na 10 ovakvih vežbi sa jedinicama ranga VOD, a sada po prvi put učestvujemo sa jedinicom ranga ČETA. Učešćem na vežbama u zemlji i inostranstvu, pripadnici vojske Srbije unapređuju saradnju sa stranim partnerima u cilju izgradnje operativnih sposobnosti.